Za ekipu Cibone danas nastupaju kapitene sa brojem 3 Krešimir Radovčić, sa brojem 1 Domagoj Vuković, sa brojem 6 Ivan Perasović, broj 7 Jakob Mustafić, broj 8 Domagoj Poleta, broj 13 Ivan Majcović, broj 17 Aleksandar Aranitović, broj 20 Aleksandar Stein, broj 23 Tomislav Buljan, broj 34 Matej Bošnjak, šef stručnog štaba Jakša Vulić, njegov pomoćnik Bariša Krasić. Cibona će kako budućnost će danas nastupati u sastavu kapitan ekipe za broj 30 Petar Popović, sa brojem 1 Vladimir Mihajlović, broj 2 Aleksa Ilić, broj 3 Klečan Miki, 4 Kolbjer Rost, broj 7 Andrija Slavković, broj 14 Andrija Krbović, broj 17 Marvin Jones, broj 21 Marko Jagodić Kuriđa, broj 22 J. Cole Williams, sa brojem 23 Cameron Reynolds, broj 25 McKinley Wright i šef stručnog štaba Petar Milović i njegov pomoćnik Vladimir Todorović. Današnji meč sudiće Nermin Nikšić i Dark Nikšić. Biće to jednoglasno, sigurno. I Samir Kadrić, delegat susreta Almira Čabjana.
Thank you.
Izbjerajem ekipu budućnosti, izbjerajem izlazi Reynolds, a u IBS da pobiđa.
Thank you.
15. Let's go, one, four, seven.
bacanja za nosa. Thank you.
Thank you.
Так, Шайгуковичем, два слова на бацаня, Ягодичку летят. Thank you.
Još jednom dobrodošli na finalnu utakmicu 16. memorijalnog turnira za Delegašiću koji se sastavio u budućnosti Cibona. Nakon prvog poluvremena Cibona vodi 40-31. Okay.
szczególnie na Krasnodar Barbacenie będzie Michajlović. Finaliza, profesionaliza. Yeah.
Thank you.
prekršaj koliđen. Thank you.
Извинявам, имам за ви. Вивиан Скалния, Джонс.
Vojvodina, inače prodatelj iz Nazir Vuković. Još ova četvrtina. Ovo je slabo se čuje. Mora da premala pilar sa djetom. Hey!
Thank you.
Thank you.
i ekipe i posjetioce Zorane i Engelske jedrije. Molim vas da se jedu velikim pravom, pozdravite delegacije Cibone i budućnosti koji su došli na 16. godine na drugi mjesto. Rezultate u svim košarkaškim takmičenjima u kojima se takmičite u narednoj sezoni. Hvala.